أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Savršena je potpuna hvala i zahvala pripada i samo Allahu uzvišenom najljepši najpotrebniji salavati salami neka se na Allahu poslanika njegovog miljenika Muhammeda, njegovu časnu porodicu ashabe i sve one koji slijede u dobro do sudnjega dana. Zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, govoriti o Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je neiscrpno more koje se ne može nikada ni iskazati niti predočiti. Jer kad bi čitao svoj život posvetili da istražimo njegov život, znači ne bi mogli svakako ni dio toga ispravno možda shvatiti niti saznati. Jel, niti se nadiviti svemu onom što je za sebe ostavio i svemu onom što je predstavio za muslimane. Govoriti o posebnostima, odlikama Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem svakako za nas je važno, draga braćo i uvažene sestre, zbog toga što time mi jačamo svoj iman, osvježujemo ga, razbuđujemo, a on je znači svakako vjerovanje u Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan od arkana šehadeta. Znači onaj drugi dio šehadeta, nakon svjedočenja da nema drugog Boga osim Allaha istinskog koji jedini zaslužuje da bude obožavan, svjedočimo da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. Pa svakako time znači jačamo i svoj iman, obnavljamo ga. Isto tako, draga braćo, razbuđujemo ljubav ili jačamo svoju ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koja je svakako za nas obavezujuća. Obavezujuća da ga volimo. Da ga volimo znači više nego što volimo sami sebe. Znači da budemo iskreni u toj ljubavi, a svakako kako ćeš voljeti nekoga ako ga ne poznaješ. Također, draga braćo, posebnosti, odlike, ono što Allah uzvišeni dao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, treba i nas da čini znači ponosnim, jer smo njegovi sljedbenici, jer znači pripadamo njegovom ummetu, jer smo hvala Allahu znači njegovom putu, pa treba to svakako da bude za nas čast, da bude dika, ponos naš što slijedimo vjerovjesnika kojem je Allah uzvišeni dao odlike ogromne, velike, izdvojio ga posebno, istaknuo čak i na drugim vjerovjesnicima, čak nad njima, znači, pa o tome ćemo, ako voda sa Allahom pomoći, nešto večeras progovoriti. Prije svega, draga braćo, ove odlike Allahu poslanika, o njima su, znači, svakako pisali islamski učenjaci, znači, pisali i izdvojili posebna djela o tome. Ali glavni izvori da bi se moglo saznati šta je to ono što Allah uzvišeni posebno odlikovao našeg vjerovjesnika, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nad ostalim poslanicima, nad ostalim ljudima, šta mu je to dao, svakako to su, draga braćo, znači svakako glavni izvori islama, Allahova knjiga, jer u njoj ćemo naći ajete, i o tome komentator Kur'ana govori, znači ajete u kojima Allah uzvišeni spominje, znači te hasaise ili njegove odlike, posebnosti, njegove fadilete, vrijednosti na drugim ljudima. Također knjige sunneta, knjige u kojima je zapisan sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove predaje, čak su i neki znači sakupljači sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem hadijske zbirke, znači tamo izdvojili poglavlja gdje se spominje znači o fadilitima, znači vrijednostima, odlikama, posebnostima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači pa hadijske zbirke također knjige sire, životopisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i u njima znači nalazimo to. Također u knjigama koje su posebno izdvojene zovu se Dalail Nubuwa, knjige koje su, u kojima se dokazuje ili kojima su spomenuti dokazi Allah, poslanstva Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također Šemail Muhammedije, knjige koje u sebi sadrže, znači posebno napisane, kojima se spominju svojstva, osobina Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači sve ove knjige svakako su glavni izvori iz kojih se crpi, znači iz kojih možemo saznati po čemu se to svakako vjerodostojno, znači utemeljeno, razlikuje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odlikuje i čime ga Allah uzvišeni počastio, izdvojio, uzdigao na drugim, znači ljudima i svakako na drugim vjerovjesnicima. Također, zasebna djela su napisana na ovu temu. Zasebna djela i to znači od učenjaka islama. Jedno od tih djela napisao je Iz ibn Abdussalam, jedan islamski učenjaka. Također, ibn Mulekin pisao o tome, znači izdvojio djelo. I isto tako imam Sujuti, djelo koje se zove Hasaisul Kubra. Znači, ovo, otprilike tri djela su od starih učenjaka poznata koja posebno se bave ovom tematikom, znači osobenostima, posebnostima poslanika, sa njegovim odlikama na drugim znači, vjerovjesnicima. Pa ćemo sa Allahom pomoći nešto o tome kazati, znači svakako nećemo stići sve, pa ako nas Allah poživi, nastavit ćemo možda drugom prilikom.
da govorimo o tome. Pa prije svega, draga braćo i uvažene sestre, znači prva znači, od odlika Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od njegove vrijednosti, od onoga što ga Allah uzvišeni odlikovao na drugim vjerovjesnicima i to znači na dunjaluku. Na drugim vjerovjesnicima i to na dunjaluku, a kamoli znači da govorimo o drugim ljudima. Znači da mu Allah uzvišeni prednost čak nad vjerovjesnicima koji je poslao prije njega. To je, draga braćo, da je Allah uzvišeni odredio i počastio svoga poslanika sa najvećom mudžizom, a to je Allahov govor, njegova knjiga. I najvećim dokazom njegovog poslanstva. Znači, to je svakako velika odlika, vidit ćemo zbog čega. Allah uzvišeni da učinio, znači da ta knjiga, njegova knjiga bude najveći dokaz poslanstva Allahov poslanika i najveća njegova mudžiza. Znači, najveći znak od Allaha koji mu je dat, najveća počast koja ostaje do sudnjega dana. Spominje se u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da je rekao on sam, nema nijednog vjerovjesnika, a da mu Allah uzviše nije dao nešto od ajeta i znakova, muđiza. Kaže, uz pomoć koji bi ljudi vjerovali, znači kojima je dokazivao ljudima da je vjerovjesnik, pa bi ljudi vjerovali, ko hoće od njih. Znači, bio bi to dokaz za ljude. Wa innama kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayhi. A ono što je meni dato, znači od tih dokaza, je objava Allahova koju Allah meni objavio. Fa arju an akuna aktharhum tabi'an yawm al-qiyamah. Pa se ja nadam da ću biti od vjerovjesnika koji će imati najviše sljedbenika na sudnjem danu. Znači, pa ovdje Allah poslanik sam ističe da je znači ono što Allah uzviše njemu dao kao dokaz, kao mudžizu, jeste svakako njegova knjiga, Allahova knjiga. I nada se da zbog snage tog dokaza da će imati najviše sljedbenika na sudnjem danu. Imam Mavardi, jedan od šafijskih učenjaka, sad spominje kako je ovaj Kur'an u stvari zašto on najveća poslanikova osobenost ili poslanikova mudžiza. Zbog čega Allah uzvišeni baš njime ga odlikovao na drugim poslanicima, kaže najmanje iz tri razloga. Zato što kaže mudžize drugih poslanika i Allahovih vjerovjesnika. Kažu, Mavardi spominje, ističe kako su bile znači sukladne onome što se kaže stanju naroda kome je poslanik slan. Znači, otprilike bila je znači spram potreba toga naroda, jel? Sprem onoga što je više, najviše bilo rašireno, rašireno u tom narodu u vremenu kad je poslan poslanik. Pa tako kaže Musa alejhi salamu, Allah uzvišeni ga kaže, poslao u vremenu kad je puno rašireno bilo vraćanje, bavljenje magijom. Pa je zato Allah uzvišeni znači dao određene mudžize, a to je štap onaj, zatim ruka, zatim kaže pred njim je znači dao da se znači rascijepi more i da se znači ukaže suh put, da se njegov štap pretvori u zmiju. I ono što mi je poznato, kako bi time, kaže, porazio svakog, znači, sihrbaza, kako bi svakako svaki nevjernik bio zadivljen tim njegovim, znači, tom njegovom mudžizom, koja je bila iznad, znači, nekakvih čarolija koji su izvodili čarobnjaci. Isa, alejhi salam, kaže, u njegovom vremenu bilo rašireno puno liječenje i bolesti različite, pa je poslat sa ovom mudžizom, njegova, znači, mudžiza je bila u tom mogućnosti da liječi ljude, da znači, da liječi ljude. Pa bi kaže, spominje se, oživljavao mrtve ili liječio gubave i određenja slijepe i tako dalje. A što se tiče, kaže, vremena u kom poslanik sa Losanem, to je bilo vrijeme, kaže, u arapskom polostru, odnosno kod Arapa, vrijeme kad su oni bili na vrhuncu, kaže, rječitosti. Znači, naticali su se u smišljanju stihova ili pisanju stihova, i recitiranju isti, znači u velikoj rečistosti, znači u sklad, da budu ti stihovi skladni, znači da se rimuju i tako dalje. Pa oni su bili, znači, veoma u tome moćni. Znači, data im je bila rječitost velika, pa je Kur'an došao, znači, sa ovakvom, kaže, mudžizom, koja je, kaže, njih sve, znači, učinila zabezeknutim, znači, ili iznenađenim, začuđenim, takvim govorom koji se ne može oponašati, niti koji se može, znači, svakako, ne može nikako porediti sa nijednim ljudskim govorom. Jel? Kaže drugi razlog u čega je ovo najveća Rasulova sallallahu alejhi ve sellem mudžiza, taj Kur'an, jeste što je, kaže, svakom narodu od slata, kaže, mudžiza sprem onoga što oni mogu razumjeti. Jel? Šta, sprem onoga što su mogli shvatiti. Jel? Pa kaže, narod Musa'o ili narod Isa'o također, kaže, nisu bili baš ljudi koji su puno razmišljali i koji je puno interesovala nauka. Zato, znači, taj narod je bio narod, znači, ogrezao u grešenju,
nije se bavio znači kakvom naukom, niti je imao znači kakve aspiracije da znači da se bavi kakvim uzvišenim stvarima ili plemenitim, nego su bili znači narod glupav ili zaostao, što Allah uzviše spominje znači od njihovih primjera, znači kada su jedne prilike prošli sa Musa alejhiselam, narod njegov, tek što su se izbavili od faraona, naišli su pored nekog naroda koji obožava kipove, pa su rekli, vidjeli kako on obožava kipove, kaže idžal lena ilahan kema lehum aliha, da nam Musa i ti daj nama odredi na kakvog boga da ga imamo kao što i oni imaju, znači kakvo božanstvo, kao što taj narod ima kakva božanstva. Znači narod koji nije bio znači na visokom stupnju, pa je zato i njegova mudžiza bila takva, znači osjetilna, znači koju oni mogu vidjeti, ono što oni vrednuju od dokaza, a nije bila, kažemo, naučna, niti ona koja znači izaziva divljenje svojim skladom, svojom rječitošću, kao što je slučaj s Koranom. A Arapi su, kaže, bili u vremenu kad je poslani Allahu poslanik, bili su ljudi najboljeg razmišljanja, znači kaže najbritkiji umovi, također najrječitiji u svome govoru, znači jer su znači imali i snažan jezik koji se mogu u detalje znači opisati osjećanja ljudska, pa je zato kažu kuranska mudžiza došla s tri strane. I treće što spominje Maverdi, kuranska mudžiza, najveća je mudžiza data poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zbog toga što ona kaže ostaje do sudnjega dana, dok su ove muđize koje su date drugim poslanicima, znači sa nestankom tih poslanika ali odlaskom sa ovoga svijeta i te su muđize nestale, znači one više nisu, ne traju, znači, nego samo se spominju, ali nema više svoga postojanja na ovome svijetu, dok, znači, muđiza Allahu poslanika sve ostaje do sudnjega dana, dok Allah uzvišeni, znači, ne bude htio da je uzme iz srca vjernika. Druga posebnost Allahu poslanika sve i odlikovana za drugim vjerovjesnicima u dunjaličkom životu, jeste svakako i to što Allah uzvišen je obavezao se da će ovu muđizu njegovu, ovaj Kur'an, ovu odliku njegovu čuvati od bilo kakvog iskrivljivanja. Dok to nije bio slučaj sa prethodnim objavama, nego je čuvanje njihovo bilo povjereno ljudima, znači vjerovjesnicima, nakon smrti vjerovjesnika i ljudima, odnosno onima koji su znači, se bavili tim knjigama, vjernicima. A oni to nisu taj zadatak, znači nisu izvršili. Pa nalazimo u Allahovoj knjizi da Allah uzvišeni, znači na više mjesta spomenuo ovo čuvanje. Inna nahnu nazzalna zikre. Mi smo zaista objavili opomenu. Spustili opomenu, znači misle na Kur'an. Wa inna lahu lahafizun. I mi ćemo ga zaista bez imalo sumnje čuvati. Ovdje sa nekoliko znači potvrda došlo. Wa inna, mi ćemo ga zaista. Pa opet sa lamom teukida. U istinu, znači zasigurno sačuvati. I tako da je znači Allahova knjiga, Allahu milošću, zaštićena od bilo kakvog iskrivljivanja. Wa innahu lakitabun aziz, to je zaista uzvišena knjiga. La yatihil batilu min bejni edehi wala min halfi. Njoj se ne može neistina približiti ni sprijeda ni sa zada, odnosno ni s jedne strane. Ne može prići neistina. Zaštićena od toga da se ubaci u njoj nešto, znači nešto od onoga što je strano Kur'an. Čak Allah uzvišeni govori da kad bi se sakupili, znači džini ljudi, znači svi kad bi se skupili da to učinu, neće biti u stanju, kao što stoji u suri Isra. Kul la in ishtamatil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadal Qur'an. Kada bi se, reci Muhammede, kada bi se skupili svi džini i svi ljudi da dođu sa nečim što je slično u Kur'anu, la ya'tu bi mithli. Ne mogu nikada doći sa nečim sličnim njemu. Wa law kana ba'dhum li ba'din zahira. A makar se, kaže, jednim drugima pomagali, makar se udružili u tome. Dok, znači, kad je u pitanju, znači, knjige, znači, drugih naroda, one nisu sačuvane. Kao što znamo da su, znači, Allah nam se obavešta o tome da su oni sami izmjenjivali. يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ أَمَّ وَضِيهِ. Oni su, kaže, mijenjali riječi sa njihovih mjesta, zamijenjivali drugim riječima. Nedavno, kažu, jedna veoma korisna emisija, bila je o istraživanju Biblije. Naučnici su tražili najstarije Biblije, pa su nađene u nekim zemljama, znači najstariji primjerci Biblije. Međutim, sad naučnom metodom su utvrdili da su to, znači, u stvari originalne Biblije, ali se vidi na njima, znači, da su krivotvorene. Znači, na nekim mjestima da su, znači, slova brisana ili preko njih pisano nešto drugo, znači. Znači, u tim primjercima sami vidi se da ima puno, znači, ljudskog, znači, dodavanja ili brisanja određenih, znači, riječi i stvari. Znači, čak i onome što oni, znači, sami, jel, danas imaju kod sebe. Treća odlika poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, nad vjerovjesnicima, drugim poslanicima na ovom svijetu, jeste da Kur'an sadrži, njegova muđiza sadrži sve ono što su sadržavale prethodne objave. I još, pored toga, Allah uzvišen dao mu određene odlike.
znači sa Mufassal surama. A vidjet ćemo šta su to Mufassal sure, znači neki kažu komentatori Kur'ana da to počinje znači od sure Qaf, a neki od sure Hudžurat. Znači to su one kraće sure, znači otprilike znači zadnja tri džuza Kur'ana ili malo više od toga ili manje. Pa u predaji vjerodostojno da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem spominje se od Vafila ibn Asqa da je kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao u titu mekane Taurati a seba, kaže, datom je na mjesto Tevrata sedam. Kažu komentatori Kur'ana, odnosi se ovo na sedam, kaže, dugi kur'anski sura. Znači, oni prvi sedam kur'anski sura, dugi sura, Al-Bakara, Al-Nisa, Al-Imran, Al-Ma'ide, Al-Anfal, do sure Taube. Znači, oni sedam prvi veliki sura. Zatim kaže, u titu mekane Zebur el-Mi'un. I datom je, kaže, na mjesto Zebura, knjige koja data, znači, Davuda, alejhi salamu, kaže, sure koji imaju oko 100 ajeta. Znači, to je namjesto ove, znači, namjesto Zebura. Zatim kaže, u ti tu mekane l'inđili mefani, a datom je namjesto ili umjesto inđila sure mefani. Kažu komentatori Kur'ana da se ovo odnosi na sure koje imaju manje od 100 ajeta. Manje od 100 ajeta. A onda kaže, u fudiltu bil mufassal. A datom je odlika na drugim poslanicima, znači, datom je u Kur'anu sve što oni imaju, znači, namjesto, znači, rečeno je ovdje sedam dugih sura, namjesto, znači, ovdje Tevrata, sure sa 100 ajeta umjesto Zebura, sure manje od 100 ajeta umjesto Inđila, tu su te objave velike, a kaže, dat mi je odlika nad njima svima, datom je sa Mufassal surama. Znači, neki kažu da su to sure od sure Kaf do Nas, a neki kažu da je to od sure Hudžurat, jel? Pa pogledajte, znači, Allahom poslaniku, znači, data je odlika i u tome. Također, a ovo nije dato, znači, drugim poslanicima. Završeci sure Bakare također su odlika poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, i on sam je istakao to da je ono što mu je dato na kraju sure Bakara, zadnja dva ajeta, da je, znači, nešto veliko i vrijedno i da je time dato mu nešto što nije dato ni jednom vjerovjesniku. Kod imama Ahmeda bilježi se predaje od Abu Dharra radijallahu anhu da je rekao Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Inni utituhuma min kanzin min baytin tahta al-arš." Zaista meni su data ova dva ajeta, kaže, iz kuće ispod, znači iz riznice ispod arša. وَلَنْ يُؤْتَهُمَا نَبِيٌ قَبْلِ. A nije ovo dato, znači iz takve riznice, o nešto ovakvo, ni jednom vjerovjesniku prije mene. Pa on sam to ističe ovdje, pogledajte dragi braćo. Ističe da je to znači nešto mu je dato mimo drugih vjerovjesnika. To su na zadnje dva ajeta, znači sure Bakara, amen ar-rasulu bima unzila ilayhi. Znači pa do kraja. Vrlo vrijedni ajeti, lijepo da se uče noću pred spavanje, vrlo su vrijedni. A vidimo da su znači time da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlikovan na drugim vjerovjesnicima i da je to znači iz kuće, kažu, iz riznice ispod arša. Također, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dato je od onoga što nije dato drugim vjerovjesnicima i to što u njegovoj knjizi koja je njemu objavljena imaju derogirani i derogirajući ajeti. Znači ajeti koji jedni druge znači derogiraju. A ovo nije dato drugim vjerovjesnicima jer su njihove knjige, kaže, davane znači odjednom, znači odjednom, odnosno u komadu, bez da se znači postepeno objavljuje. A znamo da je Kur'an postepeno objavljen našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kako je Allahova mudrost to zahtijevala, znači u toku 23 godine njegove poslaničke misije. Znači spram događaja koji su dešavali, pa bi tako iselazili kur'anski ajeti, a Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i naučio, zatim i prenosio svojim pisarima, oni su pisali, to zapisivali. A onda su i znači pamtili, tako je Kur'an sačuvan, ali 23 godine trajalo znači njegovo objavljivanje. Upoznato su ajetu iz sure Al-Bakare, znači u 106. Allah uzviše kaže: "Ma nansakh min aya." Mi nijedan ajet, kaže, ne stavimo van snage, ne derogiramo, evo nunsiha. Ili ga, kod nas prevedeno kaže, ili ga stavimo u zabora. Ili znači, neki kaže se ovo odnosi, znači ne, da derogiramo njegovo postupanje po njemu. Ne, ti bi hajri minha. A da nećemo, kaže, donijeti ajet koji od njega bolji. Kažu komentator Kur'ana, kako Ibn Džeri spominje, kaže, koji će biti znači bolji u pogledu znači za vjernike, u pogledu koristi za vrijeme vjernike. Da će biti znači bolji od onog prethodnog ajeta. Jel? Eunat kaže, eu misliha, ili da donesemo sa ajet sličan njemu, kaže, elem ta'ale men Allahe, Allah kulli shay'in kadir, a za ti ne znaš da je Allah na svakom stvari moćan. Pa kaže Ibn Džerir Taberi, kaže, ili će Allah uzvišeni tim derogiranim ajetima, znači, donijeti, znači, ajete objaviti koji su od njih bolji za vjernike, za njihovu vjeru, za njih lakše. Ili će biti isti, kaže, u pogledu težine,
u pogledu, kaže, nagrade za njih, znači koja slijedi ako čovjek znači svakako uči ili po njima radi, tako da je. Kaže Sujuti, ovo znači nije bio slučaj sa drugim knjigama, jer su one date odjednom, znači, džumleten, vahideten, znači, kao što spominje za Musa alejhi salama, da mu Allah dao pločeta vrata odjednom. I znači, nije moguće bilo da se bilo šta u njima derogira, zamijeni, promijeni. A znamo da su ovi, pogledajte, znači, mada to nije sad naša tema, znači, ali derogirajući ajeti su svakako bili u korist njihova je velika bila tome što se time olakšavalo vjernicima. Sjeti se ajeta o borbi. Ja. Ajeti o borbi, kad se spominje tamo, jedan vjernik koliko treba da nevjernika pobijedi? 100. Tako? Pa je onda olakšano. Znači, olakšano, znači, u njima su olakšice, u tim ajetima, znači, svakako olakšavanje vjernicima. A ovo, znači, nije bilo svakako, znači, slučaj sa drugim vjerovjesnicima. Također, od odlika kojima Allah uzvišeno izdvojio naše poslanika i uzdigao ga i posebno znači istakao na drugim vjerovjesnicima jeste što ga učinio znači posljednim poslanikom. Da nakon njega neće biti vjerovjesnika. Ja. U kuranskom ajetu sura Ahzab kaže uzvišeni stvoritelj Voma kane Muhammedun eba ahadin min rijalikum. Muhammed nije otac nikog od, nijednog od vaših ljudi. Walakin rasulallahi wa khataman nabiyin. Ali on zato Allahov poslanik i on je, kaže, pečat ili doslovno pečat vjerovjesnika. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah o svemu je potanko, znači ima znanje, o svemu ima detaljno znanje. Ibn Kathir kaže da ovaj ajet je, kaže, dokaz, argument da nema vjerovjesnika niti poslanika iza našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, svakako neće, nema, kaže, poslanika, što je svakako preče jer je ovdje rečeno tako, kaže, zato što je, kaže, položaj risaleta, znači, on je, znači, mogli bi reći, posebni od položaja, kaže, nubuveta, jel? Jer je svaki, kažu, jel, vjerovjesnik, jer je svaki poslanik vjerovjesnik, a nije obrnuto. Znači, nije svaki vjerovjesnik, nije poslanik, jel? Pa ovdje Allah uzvišeni posebno, znači, izdvojio je našeg vjerovjesnika da je pečat poslanika, da iza njega više neće biti poslanika. U jednoj predaji od Ebu Hureyre, koji bilježi imam Buhari i Muslim, stoji također da je, znači, poslanik naveo primjer ljudima kako je on posljednji poslanik, kako on, znači, pečat svih poslanika. Pa kaže, primjer mene i primjer poslanika prije mene je kao primjer čovjeka koji gradi neku građevinu. Pa je, kaže, uljepša njeno građenje i, znači, kako bi rekli, usavrši, jel? Usavrši i uljepša građevinu tu svoju. Kaže, osim, kaže, mjesta jedne cigle sa jedne strane te građevine. Pa dolaze ljudi, kaže, obilaze tu građevinu i čude se njoj i dive, a onda govore da si samo stavio još tu, kaže, ciglu. A onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fa ana labina wa ana khatamun nabiyin. E ja sam, kaže, ta cigla kojom Allah uzvišeni, znači, u stvari zapečatio ili završio, usavršio slanje, dovršio slanje vjerovjesnika i ja sam, kaže, pečat svih poslanika. Znači, posljednji poslanik. Također, dakle, braćo, od posebnosti poslanika našeg Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je i to što ga Allah uzvišeni poslao ne samo ljudima, nego, znači, i fakalein, znači, i džinima, i džinima. Znači, ljudima, džinima. A dok je, znači, slučaj drugih poslanika, znamo da slati samo svojim pojedinim narodima. Čak neki od poslanika poslati samo jednom gradu ili jednoj, mogli bi reći, manjoj skupini ljudi. Jel, kao što je slučaj sa poslanikom Lutom. Ne spominje se da je poslan, znači, ljudima izuzev, znači, sela koja se nalazila, znači, tu na, znači, u blizini tog mrtvog mora, tih sela, znači, kojima je poslan. Ili Yunus alejhi salam, znači, iz grada Niniva, jel, ili Ninava, znači, u Iraku, bio je poslan samo tome narodu, kako se spominje. Dok je Allahu poslanik sve poslan, znači, i džinima i ljudima. U suri Ibrahim kaže uzvišeni stvoritelj: "Wama arsalna mir rasulin illa bi lisani qaumi li yubayyin lahum." A mi prije tebe Muhammeda nismo poslali jednog vjerovjesnika osim da a govorio je, kaže, jezikom svoga naroda da bi im objasnio. Znači, pa ovdje se iskazuje kako je svaki vjerovjesnik stvari i govorio jezikom svoga naroda da bi im mogao objasniti objavu, odnosno poslali tom narodu svome. Na drugom mjestu kaže također uzvišeni: "Wa in min ummatin illa khalla fihim nadhir." A nema ni jednog ummeta da Allah uzvišeni nije njemu poslao opominjača. Znači, svakom ummetu bi ili svakom narodu Allah slao opominjača. Međutim, Allah uzvišeni naređuje svome poslaniku da kaže da je on poslanik svim ljudima. Pa kaže, reci o Muhammeda, kul ja ejuhan nasu, inni rasulullah ilaikum džemija. Reci o vi ljudi, ne kaže o narode moj, nego o svi ljudi. Znači, ja sam vama od Allaha poslanik. Ja sam vama Allahu poslanik za sve vas.
Ja sam Allahov poslanik za sve vas. U predaji također koji bilježi Ebu Hureyre, spominje se da je poslanik sa osallam poslan, znači za razliku od drugih poslanika, znači svim ljudima. Pa u njoj kaže, وَكَانَ نَبِيُّ يُرْسَلُ إِلَا قَوْمِهِ. Prije mene, kaže, vjerovjesnicu su slati svome narodu. وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ آمَنَ. A mene Allah, kaže, poslao svim ljudima. Pa je ovim poslanik sa osallam odlikovan na drugim poslanicima. Na drugim poslanicima. Kaže Kurtubi, ova riječ alamin u ajetu gdje se spominje, تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. U suri Al-Furqan. Neka je blagoslovljen gospodar koji je spustio Furkan, znači rastavljač istine od neistine, na svoga roba, kaže, kako bi on bio opominjač svim svjetovima. Pa kaže Kurtubi u tefsiru ovoga ajeta, ova riječ alemin, svim svjetovima. Kaže, odnosi se na džine ili na ljude. Znači, pa on je postan i džinima ljudima. Jel? Džinima ljudima. Također, dakle, braćo, od posebnosti naše poslanika, što koji nisu date drugim vjerovjesnicima u životu na ovom svijetu, jeste i to što je on potpomognut strahom. Allah ga potpomogao strahom. Pa bi se njegovi neprijatelji, oni koji ga ne vole i koji pokazuju neprijateljstvo prema njemu, bojali se njega nakažu razdaljno od mjesec dana hoda. Također, Allah mu uzvišen učinio dozvoljenim ono što nije bilo dato ili učinio dozvoljenim prijašnjim poslanicima, a to je ratni plin. I isto tako, učinjena mu je zemlja sva čistom, čistom za namaz. Čistom za namaz. I ovo je došlo, znači, u predaji od Džabira ibn Abdullaha da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli." Datom je pet stvari koje nisu date ni jednom poslaniku prije mene. Znači nikome od prije mene. Nusirtu bi rubi masirata shah. Potpomognu sam strahom, kaže, na razdanju od mjesec dana hoda. Wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. I Allah mi učinio svu zemlju džamijom i čistom. Znači mjestom gdje mogu činiti seždu. Fa ayyuma rajul min ummeti adrakatu salatu falyusalli. Koji god čovjek od moga ummeta zatekne ga namaz, neka klanji, neka klanja, znači taj namaz na bilo kojem mjestu. Wa uhillat li al-ganaim wa lam tahill li ahadin qabli. I Allah mi je dozvolio ratni plin, a nije to bilo dozvoljeno jednom, kaže, čovjeku prije mene. Jel? Ovako stoji predaj, spominju se druge stvari kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlikovan poput šefata i to da ga Allah poslao, znači, svim ljudima. U jednoj predaji kod imama Ahmeda stoji pojašnjenje. Kažu, Allahu poslanik sada kad je bio u pohodu na Tebuk, jel? Klanjao jedne prilike, kaže, pa oko njega su bili ashabi koji ga zaštitili. Pa kada je savršio sa namazom, bio to noć je bila. Rekao je, kaže, lekad u titu lejleta hamsen, kaže, data mi ove noći ili obećano pet stvari. A kaže, to nije dato nikom prije mene. Pa je spomenuo od toga, u hillet li el ganami a kuluha, kaže, dozvoljen je ratni plin da ga mogu jesti. A prije mene, kaže, čuvali se vjerovjesnici da jedu ratni plin. Kanu jahrikunaha, pa su to spaljivali. Znači, što jedno što bude zapalili bi, ne bi smjeli da to jedu. Kaže, vađujle tijela erdu mešnjeva tahura, je datem je zemlja da učinjena da bude čista za namaz mi. Čista, pa kogod od moga umeta zatekne na namaz, kaže, neka dotakne tu zemlju i neka klanja. A prije mene, kaže, ljudi, vjerovjesnici se čuvali toga, kaže, i kaže, samo bi klanjali u svojim, znači, bogomoljama. Znači, ovdje spominje Kenais kao svojim crkvama i kaže, znači, kao nekakvi hramovi. Jel? Pa ova predaja, znači, kod imama Ahmeda zabilježena, a vjerodostojna je prema stavu šejha Ahmeda Šakira. Također, da vraćam, ono čime je poslanik sa osallam odlikovan na drugim vjerovjesnicima, jeste i dan petka. Jel? Dan petka. Bilježi imam Buhari i Muslim od Ebu Hureyre, da je Allahu poslanik sa jedne prilike rekao, nahnu l'aharune l'awaluna jevm al-qiyame. Mi smo posljednji umet koji je, znači, došao, a bit ćemo prvi na sudnjem danu. Wa nahnu awalu man yadkhulu al-jannah. I mi ćemo prvi, kaže, ući u džennet. Znači, spominje se za naš umet. Znači, zadnji pojavili se, a prvi ćemo biti na sudnjem danu. Prvi ulazimo u džennet. Zatim kaže, ennehum utul kitabe min kablina. Njima je data knjiga prije nas. Wa utajnaha min ba'dihim. Fahtelefu fahadahan Allahu lim htelefu fihi min al-haq. Njima je data knjiga prije nas, a nama je data knjiga nakon njih. Ali se oni razišli po pitanju te knjige, kaže, i nisu našli u tome istinu. فَهَذَا يَوْمُهُ الَّذِي اِخْتَلَفُ فِيهِ هَدَانَ اللَّهُ لَهُ. Kaže, a to je dan, znači oko čega se Ehlu Kitabi razišle, oko dana. Oko dana, kaže, oko koje se oni razilaze, koji će dan svetkovati u sedmici, koji će dan odabrati da bude dan poseban u sedmici koji ima blagoslov Allahov, a nas je Allah ka tom danu uputio, kaže, يَوْمُ الْجُمَا فَلْيَوْمُ لَنَا. To je, kaže, dan džuma, to je naš dan. وَالْغَدْ. Poslije toga sutradan, kaže, to je dan za židove, a nakon toga, kaže, dan za
kršćane. Pa ovdje spominje se, znači u ovoj predaji, da je u stvari Allah uzviše nas odlikovao sa petkom, sa ovim odabranim danom koji je Allah uzviše odabrao, međutim ovi se narodi razišli ehlu kitabi oko tog dana. Pa su pogriješili, jedni odabrali subotu, jednu nedelju. Ibn Džerir al-Tabari spominje, znači u Kur'anskom ajetu sure Bekara, fahadallahu alladine amenu, pa je Allah uputio, kaže oni koji su vjerovali, lima htelefu fihi min al-haqqi bi idni. U onome čemu se oni razišli, kaže, od, tražeći istinu sa svojom dozvolom. Allah je uputio one koji vjeruju da odaberu onu pravu istinu u onome što su oni razišli, znači tražeći istinu. Pa kaže ovdje, Ibn Džerir al-Tabari, kaže, njihovo razilaženje je bilo o tome, koje Allah ovdje spominje da se oni razišli oko toga, bilo je o tome, kaže, koji će dan svetkovati u sedmici. Pa je Allah uzvišeni, kaže, uputio vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, njegove ashabe i potrefili su, kaže, petak, dan petka. A oni, kršćani, jevreji su zalutali od onoga što Allah njima, kaže, kao obavezu stavio, pa su oni to pogriješili. Budući da, kaže, to nije čudno što su zalutali, budući da su oni i prije toga, znači, lutali. Kad bi im Allah davao kakve naredbe, namjerno bi to iskrivljivali. وَدْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ. U suri Bekara Allah spominje, kada im je rekao uđite, kaže, na vrata grada tog svetog grada Jerusalema, znači pognuti glava ili kao da znači činite seždu i recite oprosti nam Bože. Pa su oni zamijenili riječ pa rekli hinta, pšenica, pšenica u zrnu. Zamijenili riječ. Ili kad im Allah naredio, znači da kažu čujemo i pokoramo se, rekli sam ja na wasajna, čujemo ali nećemo slušati. Znači, mijenjali su riječi, pa su ovako zamijenili, znači, i dan koji Allah uzviše njima odabrao. Također, da tako, braćo i uvažene sestre, od odlika Allahu poslanika sa svem na dunjaluku, nad ostalim vjerovjesnicima, jeste što je Allah uzvišeni naziva njega najčasnijim opisima. Jel? Znači, u svojoj knjizi Allah uzviše naziva ga sa najčasnijim opisom. Kao svoga vjerovjesnika i kao svoga poslanika. Pa kaže, ja ejuhen nebi, o vjerovjesniče, ja ejuher rasul, o poslaniče, Allah ga tako oslovljava, sa najčasnijom ovom, znači, titulom. Sa ovom najčasnijom titulom. Dok, kaže iz Ibn Abdussalam, znači, jedan od islamskih učenjaka koji je pisao, znači, ovoj temi, kaže, ovo nećemo naći za druge poslanike. Pa kad Allah uzviše obraća se, kaže, kad se obraća Adamu, alaih islamu, kaže, وَكُلْنَا يَا آدَمُ سْكُنْ أَنْتَ وَزَوُجُكَ الْجَنَّةِ. O Ademe, rekli smo, o Ademe, kaže, nastali se ti i tvoja supruga u džennetu. Ne zove ga o vjerovjesniče, niti poslaniče, kaže Ademe. Znači, zove ga po imenu. Zatim, za Isa kaže, ja Isa bne Marijeme, uzpor ni'meti aleike. O Isa, sine Marijemini, kaže, spomeni ili sjeti se blagodati mojih prema tebi. Znači, spominje ga po imenu njegovom. Također za Musu kaže, ja Musa, inni en Allah. O Musa, ja sam zaista Allah. Onaj osim kojeg drugog Boga nema. Zatim Nuhu se obraća, ja Nuhu, ehbit bi salami minna. O, kaže, Nuhu, siđi sa lađe, znači, ili skrcaj se sa lađe s mirom od nas, ili mi ćemo te zaštititi. A Ibrahimu se obraća tako, ja Ibrahim, o Ibrahime, kad sad dakta ruja, o Ibrahime, kaže, ti si povjerovao u snove koje si vidio, znači, ili istinski smatraš, istiniti smatraš snove koje su vidio. Pa ovdje navodi, iz Ibn Abdussalam navodi ove primjere kako se Allah uzvišeni obraćao drugim poslanicima, po njim imenima nazivaju. Dok ajeti u kojima Allah uzvišeni spominje po imenu naše poslanika, tu nisu ajeti u kojima ga doziva, nego ajeti u kojima Allah uzvišeni obavještava nas. Kao, na primjer, kada kaže ma kane Muhammedun eba ahadim min rijalikum, Muhammed nije ni otac ni jednog od vaših ljudi. Znači, ovdje govori, obavještava nas o tome, a ne doziva poslanika. Nego kad ga doziva, znači, samo sa ova dva, znači, naziva. O vjerovjesniče, o poslaniče. Znači, iz počasti prema poslaniku. Također, od onoga što Allah uzvišeni odlikovao naše poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, na drugim vjerovjesnicima u životu na dunjaluku, jeste što je zabranio vjernicima da ga dozivaju onako, znači, kao što jedni druge dozivaju. Znači, da ga zove njegovim imenom, običnim imenom, ili da mu, znači, da se sa njim dovikuju ili razgovaraju sa njim govorom kakav razgovaraju međusobno. Jel? U poznatom ajetu sure Nur kaže uzvišeni stvoritelj: "La tajalu du'a rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da." Nemojte da, kaže, vaše dozivanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem između vas bude ko što dozivate jedni druge međusobno. Znači, morate, znači, imati respekta prema njemu. Pa kaže Ebu Naim al-Asfahani, pa Allah uzvišeni ovim je izdvojio poslanika sallallahu alejhi ve sellem među svih ostalih vjerovjesnika. Jer je, kaže, zabranio, znači, njegovom ummetu da se njemu obraćaju, znači, da se obraćaju
znači da ga nazivaju po njegovu imenu, nego samo po tituli njegovoj. Kao što je znači narod se, recimo Musaovi i drugim vjerovjesnicima, oni su nazivali njihovi narod, su njih nazivali njihovim imenima, a nisu obraćali njemu kao vjerovjesniku. Pa Allah nas obavješta o tom u suri Al-Araf u 38. ajetu kaže, prenosi na kako je njegov narod Musao, šta je kazao Musao. Ja Musa dželena ilahan kema lehum alihe. O Musa, da i ti nama daj kakvo božanstvo kao što oni imaju božanstvo. Znači obraćaju se po imenu. Znači, a to je znači u njihovom šerijatu bilo dozvoljeno. Ili za Isa alejhi selam, njegov narod mu je govorio: Ja Isa ibn Marijem, hel jastati u rabbuke? O Isa, sina Marijemina, može li tvoj gospodar u suri Maide da spusti nam, kaže, trpezu, znači sofru. Ili za Huda, znači govori njegov narod, ja Hudu, ma džitena bi bejine. O Hude, ti nama nisi donio nikakve dokaze jasne. Znači pa ga naziva imenom, dok je ovo bilo zabranjeno umetu Muhammeda s.a.v. pa tim je izdignut posebno na dunjaluku, znači nad ostalim vjerovjesnicima. Također, kad se pojavio poslanik s.a.v., jedna od njegovih hasaisa ili njegovih osobenosti jeste, draga braćo, da su tada Allah uzvišen zaštitio nebesa sa koji, znači, svakako silazi, znači, objava, zaštitio od krađe, znači, ili od toga da i presliškuju se vijesti sa nebesa. Znači, pa u suri džin stoji da je rekao uzvišen stvorite, znači, šta su kazali džini? وَأَنَّا لَمَسْنَا سَمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِيَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا. I mi smo zaista prije znači slanja poslanika Muhammeda s.a.v., znači džini govori, mi smo, kaže, prisluškivali nebesa, a sad smo i našli da su ispunjena, kaže, haresan. Haresan to su čuvarima, znači melekima, kako kažu komentari Kur'ana, koji su žestoki i kaže da su ispunjena, znači, znači ovim meteorima, jel? وَأَنَّا كُنَّا نَقُدُ مِنْهَا مَقَعِدَ لِسَنْ. Mi smo prije, kaže, sjedili na njima da bi, znači, prisluškivali. فَمَنِ يَسْتَمِيُ لَآنَ. Ako bude sad prisluškivo, يَجِدْ لَهُ شِهَابَ رَسَدَ. Njega će zadesiti, kaže, znači, zvijezda zapaljiva, znači, ili pogodit će ga nešto zapaljivo. Pa kaže Kurtubi ajetu, mi smo prije, kaže, prisluškivali, znači, džini govore kako su prije prisluškivali nebesa, to je bio njihov adet. A sad smo našli da su ona, znači, ispunjena melekima, čuvarima koji čuvaju ta nebesa i da, znači, svakako onaj ko prisluškuje da ga zadesi, znači, zapaljiva, znači, komadi planeta ili kako se zovu već to, meteori koji gađaju. Pa je, kaže, Allah uzvišeni ovim, znači, ovom osobnosti naše poslanika, znači, svakako zaštitio, kaže, i njegov umet i njegovu knjigu od toga da se, znači, nešto u njoj pomiješa ili da nešto, neku, nešto znači, u tu objavu ubaci, pa kako bi se istina svakako ostala očuvana kod muslimana i sačuvana do sudnjega dana. Također, draga braćo, od posebnosti Allahu poslanika jeste da se Allah uzvišeni kune njegovim životom. Jel? Što nije slučaj ni sa jednim drugim poslanikom. Znači, ni jednog drugog poslanika, salavatullahi alihim ajmein, nije Allah izdigao na tako visok položaj. Samo se njegovim imenom našeg poslanika Mustafa, salavatullahi alihim, Allah kune. Pa kaže u suri Hijr, La amruke innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Tako mi toga života Muhammede. Oni zaista, kaže, u svome pijanstvu i dalje lutaju. Znači, u opijenosti svoje lutaju. A gune se njegovim životom. Pa kaže Ibn Kathir, Allah uzvišeni, kaže, ovdje se kune životom svoga vjerovjesnika. Ukazujući tako na uzvišeni, častan položaj, znači, samog vjerovjesnika kod njega i na veliki ugled koji uživa kod Allaha džellešanu. Jer se ni s jednim drugim vjerovjesnikom ne kune Allah uzvišeni. Ne spominje, znači, život nekog drugog poslanika. Iz Ibn Abdussalam kaže, kad se, kaže, uzviše Allah kune sa nečim, znači, to ukazuje na, kaže, počašćenost i odabranost te osobe. Znači, i da ona kod Allaha uzvišeno, znači, na visokom stupnju i položaju, a to, kaže, nije, znači, potvrđeno ni jednom drugom vjerovjesniku. Također, Allahu poslanik s.a.v. bio je, kao i drugi vjerovjesnici, napadani od strane svoga naroda. Svi su oni nailazili na razne poteškoće. Međutim, draga braćo, drugi vjerovjesnici, njima je bilo prepušteno da se sami brane. Znači, Allah ih nije branio, ne spominje nam Allah govor svoj da je Allah branio, znači, štitio svojim govorom. Dok za poslanika s.a.v. na njihove optužbe Allah odgovara u svojoj knjizi. Ja. Pa ćemo naćemo da je, kaže, narod Nuhu govorili, kaže, inna le narake fil balani mubin. Nuhe, mi tebe vidimo, kaže, da si ti u jasnoj, očiglednoj zabludi. Znači, narod njegov govori, Allah nas obavještava da njima Nuh kaže, ja kaumi lejse bil balale, narode moj, ja nisam zalutao. Znači, Nuh sam se brani. Kaže dalje, Hud alaih salam, narod njegov govorimo, inna le narake fi safahe, mi vidimo ti da si Hudu velika neznalica, da si ti u neznanju, nemaš znanja. A onda on sebe brani pa kaže u suri Araf, ja kaumi lejse bi safahe, narode moj, ja nisam neznalica. Nije kod mene neznanje.
Međutim, naćemo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da Allah uzvišeni ga, znači u suri Tur, u ajetima, znači i sure Tur brani. U ajetima i sure Tur Allah ga brani. Pa kaže fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun. Opominji ti Muhammeda, a ti zaista zbog blagodati tvog gospodara, ti nisi ni vračar, onaj koji gata ni vraća, a niti si znači poremećen međnun, onaj koji nema pameti. Znači brani ga Allah jer su ga oni time optuživali, govori da je on kahin i da je međnun. Em je kununa šairun na tarabbasu bihi rejbel menun. Zar oni govore da on, kaže, pjesnik? Zar govori da je pjesnik? Pa do kraja ovih ajeta. Znači Allah uzvišen, draga braćo, sam lično znači brani svoga vjerovjesnika. Jel? Brani ga od onoga s čime su ga oni napadali. Što je opet znači njegova odlika i posebnost nad ostalim vjerovjesnikom. Također, Allah mu daje prednost, draga braćo. Kad spominje druge vjerovjesnike, uvijek njega prvo spomeni. Znači prednost drugim vjerovjesnicima. Kao što je u većini kuranskih ajeta. Pa kaže uzvišeni stvoritelj u suri An-Nisa: "Wa inna uhayna ilayk", i mi smo, kaže, objavili tebi, znači tebi o Muhammede, "kama uhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di", kao što smo davali objavu i Nuhu i, kaže, vjerovjesnicima nakon njega, "wa uhayna ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wa Asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulejman wa atayna Dawuda zabura". Znači pa Allah spominje ove vjerovjesnike, spominje, međutim spominje prvo vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. "Uhayna ilayka", kaže Ibn Kathir. Kaže, počinje Allah uzvišen svoj govor, kaže, sa pečatom svih vjerovjesnika. A onda, kaže, reda poslanika kako su slati. Kako su slati, znači reda je od Nuha jer je prvi kao poslan, pa onda iza njega kako su bili, koji stari i tako dalje. Također, i s ovim ćemo završiti, draga braćo, za večeras, a imamo još, ako nas Allah poživi sljedeći prilike, ako bude, da govorimo o ovim posebnostima. Allah uzviše našeg poslanika, s ostalim, em što ga odlikovo, znači, nad ostalim vjerovjesnicima, ovim stvarima koje smo prije toga spomenuli, da je njega učinio predvodnikom njih, svih vjerovjesnika, znači, u namazu. U namazu, draga braćo. I to, znači, kada se desila, znači, događaj Isra i Mirađa. Jel? Kako bilježi ima Muslim od Ebu Hureyre, spominje se da je Rasul sallallahu alejhi ve sellem ispričao sljedeće, kaže, sad se sjećam se kako sam, kaže, u Hidžru. Hidžr je, znači, onaj temelji stari Kabe, znači, onaj polukrug, znači, dio koji kad se tu uklanja, znači računa se kao da se klanja u Kabi, ako bi tu ušao kad tavaf i prekinuo bi se tavaf. Pa je tu, kaže, Resul sam sjedio. Sjedio sam, kaže, a Kurejšije su me pitale o mome putovanju noćnom, znači o Israu i Mirađu. Pa su me, kaže, pitali o stvarima koje se nalaze u Bejtul Maktisu, kaže, koje ja nisam dobro zapamtio. Kaže, pa sam došao, osjećao sam tjeskobu kakvu nisam prije toga osjetio tjeskobu. Bojao se da ne bi sad mu zanijekali ga, da ne bi, znači, pomislili da sad, znači, poslanik ne govori istinu. Našao se u tjeskobi, znači. Pa kaže, pa mi Allah uzvišeni podigao, znači, sliku Bejtul Maktisa. Gledao sam u nju, kaže, pa šta god su me upitali, znači, kao da je vidio pred sobom, kaže, ja sam im na to odgovorio. Znači, šta god su pitali, ja sam im o tome obavijestio. A vidio sam sebe, zaista sam, kaže, ja bio u skupini od vjerovjesnika, pa sam ugledao, kaže, Musa alejhi salama, kako stoji i klanja. Kaže, a to je bio čovjek, kaže, srednjega rasta, kao da je, kaže, iz plemena Šenua. A onda sam vidio Isa, sina Merimena, kako stoji i klanja, a, kaže, ljudi koji njemu najviše sliče, koga najviše od ljudi sliče njemu, kaže, to je Urva ibn Mesud Thakafi. Zatim sam vidio, kaže, Ibrahima alejhi salama, kako klanja. A kaže, najsličniji ljudi od ljudi njemu jeste vaš, kaže, sahibukom. Misli se na sebe, kaže Resul. Znači, ja sam mu najsličniji od ljudi. Zatim sam, kaže, došlo je vrijeme namazu. Kaže, fehanat salatu fememtuhum. Zatim došlo vrijeme namazu, kaže, pa sam i ja predvodio u namazu. Pa nakon toga, kaže, kada je završen namaz, došao mi je neko i rekao, o Muhammede, ovo je Malik, kaže, onaj koji se brine o vatri, kaže, pa mu ga poselami. Pa sam se okrenuo, pa je on meni prvi započeo, znači, selam nazivati. Ovo se spominje, znači, u događaju Isra i Mirađa, pa vidimo, draga braćo, da je Allahu poslanik i tada mu Allah dao prednost nad vjerovjesnicima drugim. Znači, oni su iza njega bili poslafani, mada su neki od njega i stariji i prije njega svakako došli. Imaju svoje odlike i posle, međutim, on je bio njihov imam, što svakako govori o njegovoj odlikovanosti nad drugim vjerovjesnicima na sudnjem danu. S ovim ćemo završiti. Wa sallahu ala nabina Muhammedu alihi wa sahbihi wa sallam. Da se mi kasira. Allah.